Dakle, kad pitam privatno financiranje, mi smo evo u samom startu kazali da to nije baš najbolje rješenje. Smatrali smo da smo imali dovoljno vremena da pripremimo budžet i već evo krajem godine da usvojimo budžet za 2024. godinu. Nismo zaista ni jednu smetnju, ni jednu prepreku da to ne bude. Tako da što se tiče Naroda i pravde i Kluba Naroda i pravde, mi ćemo biti suzdržani po pitanju privremenog finansiranja. Smatramo dakle, da je vlada kantona dakle, imala dovoljno prostora i vremena da se pripremi prijedlog budžeta, da razmatramo prijedlog budžeta i da evo imamo krajem godine usvajanje budžeta.